Na današnjoj konferenciji za medije, Rotary klub Subotica najavio je humanitarnu akciju pod nazivom Plodovi humanosti, koja se organizuje u okviru predstojeće manifestacije Berbanski dani 2011. Uz veliku pomoć naših prijatelja iz Rotary klubova iz Srbije i Crne Gore, Mađarske i Rumunije, uzeti aktivno učešće u radu uz, jel da, pečenje roštilja, prodaju pića i na taj način ćemo se potruditi da prikupimo što je moguće veći broj sredstava koje smo ove godine namenili da plasiramo po običaju nekim tradicionalnim grupama koje pomažemo, a preciznije ove godine prikupljena sredstva smo odlučili da usmerimo u ustanove iz oblasti kulture i obrazovanja, ustanove socijalne zaštite, deci ometenoj u razvoju, talentovanoj deci u oblasti kulture i sporta i stipendiranju učenika i studenata sa najboljim uspehom sa teritorije grada Subotice. Relja Burzan, takođe iz organizacionog odbora, naveo je da su mnoge firme već u preprodaji kupile bonove i uputio poziv građanima da se pridruže ovoj tradicionalnoj humanitarnoj akciji. Iskoristio bih priliku da pozovem i dalje sve građane da dođu u subotu na Palić kod velike terase, da pomognu našu humanitarnu akciju tako što će kupiti bon za hranu ili za piće, znači što će biti prodavan tamo na licu mesta. Takođe, ukoliko neke od pravnih lica budu hteli da učestvuju, mogu da dođu da se jave, pa možemo na neki način putem nekih ugovora o donatorstvu da im izdamo određeni broj bonova.